U džematu Lipnica kod Tuzle okupilo se oko 100 vjernika, starih i mladih članova zajednice kako bi zajedno dočekali kraj dnevnog posta i iftarili. Ova tradicija okupljanja za iftar predstavlja važan dio islamske prakse gdje se generacije međusobno povezuju i dijele trenutke duhovnosti i zajedništva. Imam Lipničke džamije Amir Efendija Saletović izrazio je ponos zbog sloge među džematlijama te se raduje što tokom Ramazana mogu dočekivati goste i uživati u zajedničkim ibadetima. Prve godine 2017. smo organizovali u haremu naše džamije. Tada je do duše bilo ljeto, onaj vrijeme je bilo prikladno tome. Narednih godina smo prešli u mjesni dom, a zadnjih godina iftare organizujemo u našoj džamiji. Prošle godine smo upriličili 3 velika iftara, posebno za naše džematlije, klanjače, teravih, namaza, zatim omladinski iftar i iftar za polaznike mektepske nastave. Ove godine porodice Dadanović iz Amerike, koja je porijeklom odavde, a trenutno živi u Americi, već drugu godinu donira iftar i želja im je bila da upriliče iftar za sve, i za omladinu, i džematlije, i mektepske džake. Zahvaljujući porodici Dadanović iz Amerike, svi su mogli uživati u iftaru, a također su pohvaljene i vrijedne domaćice iz ovog kraja, koji su se potrudile pripremiti kolače i poslužiti sve prisutne kahvom. Po prvi put za džematlije je organizovan i ramazanski kviz. Imam Saletović je dodatno naglasio važnost itikafa, islamske dužnosti koju će obaviti 4. godinu za redom. Itikaf predstavlja vjersku dužnost da se posljednjih 10 dana Ramazana provede u džamiji, fokusirajući se isključivo na ibadet Allahu Dželešanuhu.